Da li je po vama moguće formirati vlast u Podgorici ili je realni takozvani budvanski scenario, odnosno ponavljanje izbora? Pa smatram da je svaku vlast moguće formirati nakon izbora, s tim što ta vlast mora da ima uporište u izbornom legitimitetu iskazanom od strane građana. Ono što je karakteristično za ove izbore je niska izlaznost i time su građani poslali jasnu poruku da ovi izbori nisu smjeli da se dese i da oni nisu htjeli da participiraju na ovim izborima jer su smatrali da prethodnu vlast koja je bila stabilna i legitimna nije trebalo rušiti. Ukoliko se nauče ove lekcije, onda smatram da je moguće formirati vlast. Ukoliko se ove lekcije ne nauče, onda je budvanski scenariju itekako moguć, a moguće je i potpuna promjena politike i eventualno formiranje neke vlasti sa prethodnom opozicijom, koja je na ovim izborima bila u pol poziciji. Smatram da je tu pol poziciju iskoristila. Tako da će zavisiti od pozicioniranja svih političkih subjekata u tim pregovorima da li će doći do formiranja vlasti, da li ćemo imati budvanski scenariju ili će se pak ići u neki novi avanturizam, odnosno promjenu strateškog pravca. Vjerujem da je moguće formirati vlast u Podgorici i da će se vlast u Podgorici formirati na bazi osnovnih principa. Prva pretpostavka koja je vezana za to formiranje vlasti je da imamo opoziciju koja je izazvala te izbore i da će se ta vlast formirati shodno izraženoj volji, znači, građana Podgorice. Da li je vaša stranka već imala kontakte s potencijalnim partnerima i kojim? Hoćete li učiniti prvi korak i pozvati listu Milatovića i Abazovića na pregovore o formiranju vlasti? Pa mi ćemo prije svega sačekati proglašenje konačnih rezultata izbora, jer smatramo da je to jako bitan segment i da ne treba započinjati pregovore prije toga. Ukoliko, recimo, se pozicioniramo politički, a ne proglase se konačni rezultati, moguće je postizborni inženjering, i to smo vidjeli na nekim ranijim primjerima, tako da ćemo strpljivo sačekati da se svi pregovori odluče, da se proglase konačni rezultati, onda ćemo da idemo i da prezentujemo našu platformu. U odnosu na izborni rezultat, iskazanu volju građana Podgorice, svakako kao stranka koja je dobila najveću podršku, 30% građana Podgorice je glasalo za listu doktora Nermina Abdića, da ćemo svakako ćemo napraviti prvi korak. I doktor Nermin Abdić će napraviti prvi korak u tom smislu. Međutim, mislim da je neozbiljno to uraditi do trenutka dok opštinska izborna komisija ne proglasi konačne rezultate. Čim opštinska izborna komisija završi svoj posao, Demokratska partija socijalista će vrlo ozbiljno pristupiti procesu formiranja vlasti u glavnom gradu. Da li rezultati izbora u Podgorici, u kojoj glasa trećina biračkog tijela u Crnoj Gori, mogu delegitimisati državnu vlast i dovesti do vanrednih parlamentarnih izbora? Pa to je teza koju potencira opozicija i smatram da je zadatak opozicije upravo da uvijek traži vanredne izbore, jer je to njima jedini način da se iz uloge opozicije presele u ulogu vlasti. Tako da ne bih mimo tog legitimiteta koji je prirodan, ne bih pridavao dodatan legitimitet toj tezi na osnovu rezultata izbora u Podgorici, zato što su i građani Podgorice negdje poslali poruku da oni žele političku stabilnost. A politička stabilnost je moguće samo ukoliko imamo kompaktnu stabilnu vlast koja traje 4 godine. Tako da ako građani Podgorice nisu htjeli da izađu na izbore, imamo nisku izlaznost, to znači da vjerovatno i u slučaju vanrednih parlamentarnih izbora bi imali nisku izlaznost i ne bismo imali veliko interesovanje građana za nečim, odnosno da oni preferiraju političku stabilnost i stabilnu vlast, a ne konstantnu destabilizaciju. Pa to se upravo i desilo i možemo reći da je vlast potpuno delegitimisana kada je u pitanju glavni grad. Posjetit ću vas ne samo u Podgorici, nego i u 5 drugih opština u državi Crnoj Gori, na kojoj je glasalo skoro polovina ukupnih birača u Crnoj Gori, imali smo izbore. Na tim izborima od ukupno 158 mandata koji su se ponudili građanima, Demokratska partija socijalista je osvojila nešto preko 58 mandata. Pokret Evropa, Sad i Demokrate su imali 38 mandata. Kada pojedinačno posmatrate, Pokret Evropa sad je osvojio nešto oko 8,5%, a Demokratska Crna Gora nešto oko 11,5%. Demokratska partija socijalista je za 40% više osvojila glasova nego sve ove partije. Tako da kada posmatramo ono što se dešavalo u ovim opštinama, definitivno možemo reći da je aktuelna politička većina delegitimisana na izborima u Podgorici. Predsjednik države Jako Milatović kazao je na TBS forumu da su podgorički izbori doveli do oživljavanja trećeg puta, odnosno građanskog centra, te da je važno ko će od ostalih političkih subjekata, kako je kazao, sa principima građanske evropske Crne Gore istinski posvećene promjenama. Kako ste razumjeli te njegove poruke?
Pa mislim da je doisitrna reakcija, odnosno da nije dobro razumio poruke birača. Poruka birača je bila da je postojao neki dobar pravac koji su oni iskazali na izborima i lokalnim 22. i 2023. godine i da je se trebao držati tog kursa. Oni su tada izašli u mnogo većem broju na izbore i ta politika trećeg puta, ona je bila maltene izvjesna u jednom trenutku i prošle godine kada je bilo moguće formirati vladu trećeg puta. Smatram da građanske opcije jesu okosnica državne vlasti, recimo, i da to tako treba da ostane. Mislim da gospodin Milatović je očigledno zaboravio poruke birača koje je dobio u momentu kada je on bio neko koje je nosilac određenih procesa i smatram da treba se fokusirati na ono što imamo, a to jeste građanska vlada, recimo, i jeste bila građanska vlast u Podgorici i nismo trebali to da rušimo. Tako da mislim da mora negdje malo bolje razumijeti poruku građana i to analizirati shodno onome što su oni jako decidno iskazali na izborima. Tako da se ja ne bih u cijelosti složio da je politika građanskog puta negdje nešto što mora da se redefiniše ili ponovo definiše, budući da ona postoji i da ona upravlja procesima u zemlji. Predsjednik države je u konfliktu sa parlamentarnom većinom i u skladu sa tim se i ponašao prilikom izazivanja izbora u samoj Podgorici. Mislim da će njegov put i dalje biti opozicijan i to su neka očekivanja koje imamo u tom smislu. Tako da mislim da je to taj put o kojem je on govorio. U novembru se ponovo održavaju lokalni izbori u Budvi, u decembru vanredni izbori u Beranama. Da li je vaša partija već odlučila kako će nastupiti na tim izborima i šta očekujete? Što se tiče izbora u Budvi, mi smo napravili strateško partnerstvo sa strankom iz državne vlasti Demokratskom Crnom Gorom, tako da tu imamo na nivou glavnog odbora dogovorenu koaliciju. Što se tiče izbora u Beranama, oni su raspisani prije svega nekoliko dana i još uvijek nismo imali priliku da se sastanemo sa našim opštinskim odborom i partijskim organima, tako da tu još nemamo konačnu odluku, ali ono što znam je da ćemo ponuditi i u Budvi i u Beranama građansku platformu utemeljenu na tim vrijednostima koje baštine i Pokret Evropa sad i Demokratska Crna Gora. To su vrijednosti prije svega multikulturalizma, građanske Crne Gore, evropskih integracija, vladavine prava, dobrog upravljanja lokalnim samoupravama i nadamo se da ćemo u obje opštine biti rešenje za izlazak iz krize. Nismo bili odgovorni za stvaranje te krize, ali znam, uvjeren sam da ukoliko bi Pokret Evropa sad bio stožer nove vlasti, da bi mi bili odgovor za tu krizu i rješenje tih kriza. Izborni ciklusi u Crnoj Gori će biti završeni sa drugim krugom izbora u Budvi i ponovljenim izborima praktično i u Beranama. Tako da će to biti sedmi izborni ciklus od početka godine. Na svim izbornim ciklusima Demokratska partija socijalista je jedina nastupila samostalno. I rezultati koje smo ostvarili, a koje sam vam već ponovio, daju nam za pravo i pretpostavljam da ćemo na izborima u Budvi opet imati samostalan nastup. Ono što je evidentno i što su pokazali izbori u Budvi, da je, recimo, Pokret Evropa sada u svom djelovanju prvi i posljednji put nastupio samostalno. Nakon kraha koji su doživjeli u Budvi, gdje su sa 2138 glasova došli na 782 glasa, Pokret Evropa sada više nikada nije samostalno stupilo na izborima koji su slijedili u Crnoj Gori. Tako da naš nastup, pretpostavljam da će biti samostalni, naravno očekujemo vrlo kvalitetan i vrlo dobar rezultat u ova dva grada. U oči lokalnih izbora u Podgorici, predsjednik parlamenta Andrija Mandić aktualizovao je pitanje dvojnog državljanstva, što je naišlo na oštre reakcije opozicije, dijela javnosti i manjinskih partija, a negativni komentari stigli su i od evropskih poslanika. Da li mislite da u Skupštini postoji većina za izmjenu zakonodavstva kojim bi bilo omogućeno dvojno državljanstvo? Šta bi to značilo za Crnu Goru? Kakav je stav vaše partije? Pa dakle, pitanje državljanstva je svakako bitno pitanje, o njemu treba razgovarati, ali činjenica je da se politika državljanstva usvaja sa ogromnom podrškom u parlamentu, što znači da pristup toj temi mora biti inkluzivan i ona se mora voditi po principu konsensualnosti. Smatram da nije dobro da se u toku izborne kampanje jedna strana bavi tom tematikom, dok druge nisu uključene, već treba razgovor voditi zajedno na nivou čitavog parlamenta, uključiti i opoziciju naravno u to pitanje, jer mislim da je to jedini put da se dođe do promjena
na tom polju. Ukoliko neko, neka to bude gurao kao sopstvenu politiku, teško da će doći do neophodne podrške za bilo kakve reforme ukoliko ne komunicira sa drugima. Tako da naš stav je da se radi o bitnom pitanju, ali ono mora biti komunicirano i široko, u široke konsultacije svih političkih subjekata i naših evropskih partnera. Ova vlada više nema legitimitet da donosi bilo kakve odluke. A kamoli ovako značajne odluke? Mislim i ne želim da mislim o tome da do toga može da dođe i da takvo rešenje može da se ponudi u okviru onoga što su institucije Crne Gore. Vjerujte mi da bi ovo bio uvod u novu Podgoričku skupštinu. Kao odgovorna partija to nećemo dozvoliti. I mislim da ćemo stati na putu tome. Očekujete li intenziviranje rada odbora za reformu izbornog zakonodavstva i vjerujete li da je moguće postići dogovor? Što se tiče odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu, odbor se trenutno bavi isključivo zakonom o finansiranju političkih subjekata izbornih kampanja. U tom pogledu imali smo jako intenzivan period za nama. Mi smo obradili cjelokupan zakon na nivou samog odbora. Dobili smo preporuke brojnih nevladinih organizacija koje smo u velikoj mjeri uvažili i naravno preporuke ODIR-a koje su jako korisne za naš rad. U narednom periodu fokusirat ćemo se na legislativno obrađivanje sve onoga što su zaključci radne grupe i preporuke NVO sektora i međunarodnih organizacija. Nadamo se da ćemo u narednih mjesec dana imati kompletan ili novi zakon ili izmjene postojećeg zakona koje ćemo moći da prezentujemo kako našem parlamentu, tako i našim evropskim partnerima. Smatram da smo na polju tog zakona uradili dobar posao i da smo u finish liniji što se tiče tog jednog zakona. Nadam se da će taj zakon i uspjeh na tom polju poslužiti kao podstrek svim političkim subjektima da ozbiljnije shvate rad odboru za izbornu reformu, a smatram da je Pokret Evropa do sada pokazao da smo mi bili pokretač tog procesa i molimo druge da se oni također late ovoga posla jer je ovo nešto što moramo zajednički da završimo prije našeg članstva u EU. Apsolutno i ukoliko želimo da imamo smanjene tenzije prilikom svakog izbornog ciklusa, ukoliko želimo da se ponašamo na demokratski način, smatram da bi naši razgovori trebali da vode ka pregovorima, a pregovori trebali da vode dogovorima onoga što je parlamentarna većina i onoga što je sada trenutno parlamentarna manjina. Tako da ćemo vrlo biti konstruktivni kada je u pitanju ovaj izborni proces, obzirom da želimo da smanjimo sve vrste zloupotreba koje prate ovaj proces u Crnoj Gori. Evropska komisija trebalo bi da predstavi izvještaj o napretku sredinom oktobra. Očekujete li da će on biti pozitivan? Pa što se tiče izvještaja o napretku, prije svega moram da istaknem da definitivno ćemo imati pozitivan politički kontekst u kom se taj izvještaj usvaja, budući da smo ove godine imali neke monumentalne pomake kada su u pitanju naše evropske integracije, prije svega zbog IBAR-a, a naravno do kraja godine imamo opciju da zatvorimo 4 pregovaračka poglavlja, što je mnogo više nego što se radilo u prethodnoj deceniji. A s druge strane, što se tiče same dinamike na polju pojedinačnih pregovaračkih poglavlja, izvjesno je da ćemo u nekim poljima imati dobar uspjeh, ali i stagnaciju na nekim poljima, što znači da mi moramo i dalje da radimo na usaglašavanju našeg zakonodavstva sa direktivama Evropske unije kako bi postigli ono što je potpuna usaglašenost. Tako da očekujem overall da bude pozitivan izvještaj, ali naravno da će se ukazati u tom izvještaju gdje se mora napraviti fokus u narednom periodu. Evropska komisija je dala vjetar u leđa evropskom putu Crne Gore i ponovo oživjela politiku proširenja. Upravo to radi na primjeru Crne Gore. Na primjeru Crne Gore koja je u proteklom periodu prethodnih 15 godina bila predvodnik u procesu evropskih integracija. Kao odgovorna partija koja je taj proces vodila od početka, bit ćemo ona partija koja će taj proces i završiti do kraja. Tako da ćemo sve one odluke koje se tiču evropskog puta Crne Gore pomno pratiti i njima davati podršku. Do kraja godine planirano je zatvaranje 4 pregovaračka poglavlja, 7 pravo intelektualne svojine, 10 informatičko društvo i mediji, 20 preduzetništvo i industrijska politika, kao i poglavlje 31 koje se odnosi na vanjsku bezbjednostnu i odbrambenu politiku. Vjerujete li da će Crna Gora uspjeti u tome, čime bi se povećale šanse da 2028. postane članica Evropske unije? Dakle, 4 pregovaračka poglavlja su apsolutno meritokratski postavljena i ukoliko mi uradimo naš domaći zadatak, a to je usvojimo zakone koji su već u proceduri, uvjeren sam da ćemo zatvoriti ta 4 pregovaračka poglavlja. Tako da tu nema dilema, bitno je da se zavuku u rukavi i da svi budemo svjesni te zajedničke misije i mislim da vlade i skupštine su determinisane da ta proces dovedu do kraja. Ja sam optimista po tom pitanju.
moramo imati nadu i moramo imati optimizam da će proces evropskih integracija biti doveden do kraja. Veliku podršku tome daju i građani koji smatraju da je to jedini ispravni put koji Crna Gora može da vodi. Kao opoziciona partija, rekao sam, započeli smo proces, taj proces ćemo također završiti. Smatram da sve pregovoračke strukture i ono što je i država Crna Gora i ono što je i parlament Crne Gore i ono što je vlada moraju da daju svoj maksimum kako bi taj put učinili stvarno izvjesnim i kako bi Crna Gora taj put i završila do kraja. Da li će to biti 2028. godine, nije sada da govorimo o tome datumu. Za nas je najbitnije da završimo sve ono što se od nas očekuje i da i dalje budemo kredibilan partner kada su evropske integracije u pitanju. Na dnevnom redu Skupštine ove sedmice je ponovno odlučivanje o zakonu o razvojnoj banci koji je predsjednik Milatović vratio parlamentu. Da li će zakon biti usvojen uprkos preporukama Centralne banke Crne Gore? Da li je taj akt u potpunosti usaglašen sa evropskim zakonodavstvom? Dakle, važno je naglasiti, zakon o razvojnoj banci dobio široku podršku prvi put, ali on je negdje ima i pozitivno mišljenje Centralne banke i same Evropske komisije kao koncept razvojne banke. Međutim, Centralna banka je ukazala u svom mišljenju da je neophodno usaglasiti određene segmente koji će se kasnije definisati sa evropskim zakonodavstvom, što smo mi spremni apsolutno da uradimo. Dakle, u narednom periodu će se usaglašavati dijelovi koji se tiču depozita i platnog prometa sa evropskim direktivama, prije svega kroz podzakonska akta, i rok za to je dat u zakonu, on iznosi godinu dana. Ukoliko bude potrebe da se zakon minja, amandmanski da se minja, u tom periodu mi smo apsolutno spremni da to učinimo. Ali ne postoje nikakve prepreke da se u ovoj fazi usvoji ovaj zakon i da se započne proces transformacije IRF-a u razvojnu banku, i uvjeren sam da ćemo dobiti istu onu podršku koju smo imali i prošli put, te da nije bilo razloga da se ovaj zakon vraća na ponovno odlučivanje. Ovo je još jedno u nizu rešenja koje donosi aktualna većina, a koje nije prošlo faze koje treba da prođe kada je u pitanju donošenje vrlo bitnih akata. Šta to znači? Brzopleta rešenja i brza rešenja za vrlo kompleksne probleme. Razvojna banka je potrebna Crnoj Gori. Demokratska partija socijalista nije protiv formiranja razvojne banke, ali moramo da konsultujemo relevantne institucije u zemlji i inostranstvu, moramo da konsultujemo i stručnu i laičku javnost, i ako želimo da budemo adekvatan partner Evropskoj uniji, moramo da ispoštujemo ono što je procedura. Ovakva zakonska rešenja trebaju da imaju javnu raspravu, ovakva zakonska rešenja trebaju da budu implementirane, odnosno ono što, o čemu misli Centralna banka. Centralna banka je dala mišljenje koje je na preko 10 stranica kada je u pitanju razvojna banka. Očekujem da će ga parlamentarna većina ponovo izglasati sada u Skupštini, a da će nakon toga ući u proces koji se tiče izmjena toga zakona. Mislim da je to potpuno pogrešno i da je trebalo zakon vratiti do kraja, proći kroz javnu raspravu i onda ga zajednički i pozicija i opozicija do kraja godine usvojiti u samom parlamentu. To bi bio jedan lijep signal i prema Evropskoj uniji, a i prema onome što suštini što znači Razvojna banka Crne Gore. 1. novembra zaposleni će primiti uvećane plate u skladu sa programom Evropa Sad 2. Očekujete li probleme u vezi sa primjenom tog programa? Što se tiče programa Evropa Sad 2, očekujem apsolutno da će svi građani biti zadovoljni, jer će se svima povećati plate i ništa im se neće oduzeti u tom smislu. Kao i prošli put, ova mjera se realizuje za sve građane, odnosno za sve zaposlene, i nemamo tu favorizovanje javnog sektora odnosno na privatni sektor. Dakle, jednako će biti zadovoljni radnici i javnom sektoru i u privatnom sektoru. Što se tiče implementacije toga programa, važno je naglasiti da je predviđeno formiranje implementacijonog tijela koje će pratiti implementaciju programa Evropa Sad 2 i loviti eventualne moguće zloupotrebe, što je postojalo i prvi put. Tako da istoj mjeri kako se realizovao prošli program, realizovat će se i ovaj program. Naravno, mi smo svjesni svih drugih nekih sporednih činilaca koji mogu uticati na sveobuhvatni efekt programa, i vlada će aktivno djelovati na tom polju kako bi građani osjetili povećanje, a kako bi im se životni standard isključivo povećao, a ne stagnirao ili čak smanjio. Kao što sam više puta rekao na ove ekonomske teme, program Evropa Sad 2 je ostvariv, ali nije održiv. I ja očekujem posljedice ovako brzopleto donesenih rešenja na ekonomiju Crne Gore u dugom roku, posebno kada je u pitanju finansijska stabilnost. Moramo da imamo malo više vremena i morali smo da imamo malo više analiza kada su u pitanju ovako jaka zakonska rešenja.
da nije sve tako kao što misle oni koji su predlagali, pa rekli su i građani Podgorice i građani svih ovih gradova prije toga. Oni ne vide povećanje plata u skladu sa rastom životnog standarda. Tako da jedna billboard ekonomija koja se vodila u prethodnom periodu i brzo opleta rešenja koja predstavljaju narasli populizam sa potrošačkim modelom predstavljaće omču oko vrata crnogorske ekonomije. Kada na sve to dodamo i niz zakonskih rešenja koji se tiču programa Evropa Sad 2, posebno povećanje PDV-a u turizmu i niz drugih povećanja, niz drugih akciza, govorimo o tome da ipak plate koje će građani primiti, a koje će biti uvećane u odnosu na prethodni mjesec, su već potrošene, tako da to povećanje neće mnogi ni osjetiti.